Prethodni prilozi slika su i prilika društva u kojim živimo i države koja ne brine o svojim građanima. O tome razgovaramo sa ovo sedmičnim gostom Liberty magazina, to je Rusmir Mahmut Čehajić, direktor Međunarodnog foruma Bosna. Gospodine Mahmut Čehajić, želim vam dobrodošlicu u Liberty magazin. Hvala lijepa. Gospodine Mahmud Čehajić, više od godinu dana u Bosna i Hercegovina nema vijeće ministara. Ukoliko takav trend nastavi, u martu naredne godine ući ćemo u Ginisovu knjigu rekorda. Po tome, nažalost, koliko dugo nije formirana vlada. To dodatno paralizira rad državnih institucija. Kamo sve to vodi prema vašoj ocjeni? Postojiča destrukcija mora biti transformirana u konstrukciju. Prije svega u našoj viziji budućnosti, u drugčijem političkom djelovanju i u nepopustljivost prema onim koji koriste političku moć za ostvarivanje vlastitih pozicija, malih ličnih interesa i besposobnosti da zemlju i ljude izvedu na proces unapređenja postojećeg stanja, otklanjanja postojećeg stanja. Nakon što je vijeće za provođenje mira u Bosni i Hercegovini samo konstatovalo da nema vijeća ministara i da što hitnije treba formirati izvršenu vlast, zapravo nikakvih konkretnih rezultata uh, nije bilo. Znači li to da međunarodna zajednica gubi interes za Bosni i Hercegovini? Kada govorimo o međunarodnoj zajednici, stano treba imati na umu da je to zbroj različitih činitelja koji su međusobno nekad saglasni, a najčešće nesaglasni o bitnim pitanjima. Stanje u Bosni i Hercegovini, naša patnja i bol, ne treba zaboraviti. Ne tiče se puno drugih ljudi. Krivce valja trašiti prije svega u nesposobnim političarima koji koriste nevolju naroda, konfuziju, opću konfuziju toga naroda i koji ostvaruju svoje egomanijske interese umjesto da otvore taj proces unapređenja stanja jednako u Banjoj, Luci, Bijeljini, Nevesinju, Stocu i bilo gdje drugdje. Međunarodna zajednica će se i u budućnosti brinuti da Bosna i Hercegovina ne bude činitelj narušavanja međunarodnog poretka, da iz Bosne i Hercegovine ne dolaze, kako bih rekao, one pojedinačne grupne snage kojih koji se svijet boji, koji, su, koji, koji taj poredak mogu remetiti. Prije svega, redoslijed popravljanja stanja u Bosnije. Unutarnje snage moraju transformirati svoj odnos prema politici, kulturi i ekonomiji, potom Srbiji i Hrvatskoj kao ključnim činiteljima i uzrocima postojećeg stanja treba neprestano upučivati zahtjev mora Srbija kao država i Hrvatska kao država radikalno promijeniti odnos prema Bosni i Hercegovini. Tu državu suštinski, a ne samo formalno priznati. To danas nije slučaj. Evo, nedavno je 16 godina prošlo od parafiranja Dejtonskog sporozuma. Analitičari upozoravaju da ukoliko se nastave ovakve podjele nije nemoguć i raspad Bosne i Hercegovine. Kako na to gledate? Te prijetnje nestankom zemlje, njenom podjelom, koje čujemo svaki dan, treba razumjeti kao stvarne prijetnje našem opstanku. Kada su ljudi, njihova kultura, njihova budućnost ugroženi, ti ljudi će naći odgovore na pitanja suprostavljanja propasti Bosne i Hercegovine. Ja takvu mogućnost isključujem kao nešto što se može dogoditi u bilo kojem od bosanskih ljudi s moralnom odgovornošću. Ko će to pristati, znate? Koliko god te snage bile jake, one su slabe prema toj egzistencijalnoj potrebi ljudi da obrane svoju zemlju. Bosna i Hercegovina nema budžet 12 mjeseci na privremenom finansiranju, a prognoze su da će biti i 2012. Najavljuju se novi porezi za građane i za privrednike kako bi, se, kako bi budžeti bili punjeni za javnu upravu. Čemu ovakva ekonomska situacija vodi osim u socijalnom, tako i u društvenom, odnosno političkom smislu? Danas jasno treba prepoznati ljude koje ne mogučuju konstituiranje ministarskog vijeća, konstituiranje jedinstvenog medijskog prostora, isključivanje tih paralelnih veza sa susjednim državama kakve ne postoje u Evropi, razdijeljenost energetskog sistema i tako dalje. To se treba vidjeti kao dio te strategije dovođenja u pitanje bosansko hercerovačke cjelovitosti. Moguće su i gori scenariju toga kojega, koji ste vi ocrtali. Ali ja mislim da i odgovora na to pitanje također se može očekivati kao proces strukturiranja, konsolidiranja bosanskog političkog, ekonomskog, društvenog odgovora na prijetnju zemlje. Intelektualna zajednica, nevladin sektor, sindikati i studenti, dakle svi oni slojevi društva koji po prirodi stvari nude ili traže druga rješenja ili poglede su u funkciji vladajućih struktura, nažalost, ili su potpuno paralizovani. Da li Bosna i Hercegovina tone u duhovni mrak? Nisu svi, znate. Danas je civilno društvo Bosne i Hercegovine slabo, ali ga nikada nismo imali snažnije, nismo nikada imali razvijenije. Zato bi trebalo tu optimističku, a zalažem se za tu optimističku viziju bosanske budućnosti, izvesti u odlučan, nepoštedan razgovor o svim činiteljima javnog prostora. O svim činiteljima koji su odgovorni za postojiče stanje i koji su dužni doprinijeti izlasku iz tog postojećeg stanja, ali i spriječiti širenje pesimizma, zloupotrebe ljudskih strahova, nevolja. Ova zemlja ima budućnost onoliko koliko ima cijela Evropa. Zato mislim da gradnja civilnog društva, gradnja pluralnog, štip, razumijevanje pluralnog društva, doprinošenje unutarnjem razgovoru, onemogućenje ovih ideologijskih spomenuti zlopotreba na svim razinama, političkim forumima, medijskom prostoru i tako dalje. To je dio ispunjavanja naših moralnih odgovornosti prema sebi, prema vlastitoj državi, prema svijetu. Ima Bosna i Hercegovina neosporno budućnost i treba onemogućiti širenje tog pesimizma, nesigurnosti, svođenje ukupnog našeg života na nekoliko političara neukih, neobrazovanih, neodgovornih političara koji prezentiraju stanje ove zemlje, nastojići iz njenih ruševina izuči male vlastite koristi. Gospodine Mahmud Čekajić, hvala na razgovoru. Molim, živjeli. Gost Liberty magazina bio je Rusmir Mahmud Čehajić, direktor Međunarodnog foruma BOK.